Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jedan doktor iz Rijada pričao je neverovatnu priču sa pacijentom koji je došao kod njih u bolnicu. Taj čovjek je došao kako bi uradili operaciju na njegovome srcu. Kada su radili prvu operaciju, ona nije bila uspješna. Druga operacija također nije uspjela. A nakon nekoliko dana Čovjeku je počelo da oboljeva i ostatak njegovog organizma, jetra, gušterača, želudac. Redom su njegovi organizmi počeli da oboljevaju. Doktori su se začudili šta je u pitanju, kakva je ovo situacija, šta je zadesilo ovoga čovjeka. Kada je smogao snage i u anesteziji onako došao do riječi, rekao je doktorima taj pacijent, doktore, molim vas. Evo vam ovaj broj i nazovite tog i tog čovjeka. Sa njim moram da se čujem i moram da se vidim. Kada je doktor nazvao toga čovjeka, onda je on rekao ovako. Slušaj, kaže, u bolnici se nalazi ta i taj čovjek. On traži samo tebe da vidi u posebno teškom je stanju. A ovaj sa druge strane slušalce je rekao, ja molim Allaha da mu se osvijeti i na Dunjalku i na Ahiretu. Doktor je kazao, Slušaj Allahu robe, boj se Allaha, oprosti, nemoj tako da govori. šta je u pitanju? Kaže doktore, ja već 30 godina učim dovu protiv toga čovjeka. Mora da ti je nešto strašno uradio, šta se desilo? Kaže, jedino od imetka što sam imao, ja i moja djeca, bio je jedan komad zemlji izvan grada. Taj čovjek je došao I sa svojim ljudima, sa svojom komisijom koju je potplatio, on je uspio da mi to otme i odmene, otuđi i ja sam bez igdje i čega ostao. I ja od tog trenutka učim dovu da mu Allah ne dadne smrt sve dok mu svaki dio njegovog tijela ne oboli i ne raspadne se. Allah je primio dovu toga čovjeka koji je obespravljen bio. Allah je primio dovu mazluma. Jedna od dova koja kod gospodara dolazi bez ikakve perde, bez ikakve zaštite i zastora, jeste dova onoga kome je nepravda učinjena. Draga braćo i sestre, Čuvajmo se da ne nanosimo drugima nepravdu. Allah Đelešanuhu je sebi nepravdu zabranio, pa kako mi da je činimo? Svako od nas ima neke ljude za koje je zadužen da vodi računa o njima. Šef, poslodavac koji ne vodi računa o svome radniku, neka zna da ga Allah vidi. Onaj otac koji ne vodi računa o svojoj porodici, neka zna da ga Allah vidi. Onaj koji je zadužen za svoga komšiju i uznemirava ga, neka zna da ga Allah vidi. Onaj koji je nepravedan prema prijatelju, neka zna da ga Allah vidi. Gospodar je sebi nepravdu zabranio, pa zamislite kako je strašno kada ljudi jedni drugima nepravdu čini. Nemojte da napravite od drugih ljudima zlume, jer do vama zluma se prima i ta dova ćete stići, da li na dunjalku, da li na budućem svijetu.